Bez opozicije, sa više od 40 glasova za usvojen je i zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju Srpske, kojim fond PIO prelazi na trezorski način poslovanja. Nacrt budžeta za iduću godinu od 2 milijarde i 207 miliona maraka posebna je priča. Katastrofu koju predviđaju da će uslijediti ovim budžetom objašnjavaju tako što će godišnja rata kredita iznositi 50% od izvornih prihoda ove godine. 2006. taj iznos koji je išao za otplatu kredita iznosio negdje oko 8% od izvornih prihoda iz 2005. 2010. taj iznos je bio negdje oko 11,5 ili 12% od izvornih prihoda iz 2009. Promjenom zakona za zaduživanje duga i garancije 2011. godine, kada smo upozoravali da to se više neće moći kontrolisati, došli smo danas u situaciju da realno pola budžeta ide za vraćanje kredita. Preko 600 miliona maraka ovaj budžet će imati novih kredita i potrebu da se otplaćuje 600 miliona, tako da to samo po sebi sve govori. Trebala je dakle jedna sasvim drugačija raspodjela sredstava, ali to treba bazirati na novoj ekonomskoj politici. Novu ekonomsku politiku mogu da urade samo nova politička struktura. Poslanik radikala Srpske Milanko Mihajlica Stevandića je nazvao egzekutorom i ponovo ga pozvao da podnese ostavku. Ali najviše odgovornosti je na parlamentarnoj većini koju predvode SNSD i lično na gospodinu Stevandiću, kojem se iskreno kao čovjek čudim da sebi dopušta ovako jednu sramnu ulogu koju obavlja, a istovremeno ne libe se i ne gade se da im stranka demokratske akcije obezbeđuje kvorum evo cijelo vrijeme ovog zasjedanja. Dakle, radi se o jednoj providnoj politici koja je u suštini štetna. Poslanik SNSD-a čudi što se opozicija nije udostojila pojaviti na glasanju. Na nacrt budžeta priznaju i u najvećoj vladajućoj partiji bilo je primjedbi, što znači da su i sami svjesni da nije potpuno dobar. Tako bi Ministarstvo financija trebalo da sve primjedbe i razmotri. U interesu, da kažem, onih populacija u Republici Srpskoj koje to zaista zaslužuju, od, da kažem, i boračkih kategorija do nekih socijalnih davanja i do nekih grantova za podsticanje poljoprivrede, pa čak i ono što se traži vezano za otpremnine, za povezivanje radnog staža. U SNSD-u su sigurni da će okvir budžeta pretrpiti još izmjena. Tako da će se okvir budžeta, po znacima navoda, značajno povećati na dosadašnji budžet, jer po nekoj mojoj procjeni mislim da negdje oko 800 miliona maraka su prihodi koji su bili od doprinosa za fond PIO, na neki način će postati prihodi budžeta. Prema prognozama resornog ministra, budžetski suficit od 44,4 miliona maraka biće usmjeren na pokriće dugova prema domaćim i stranim kreditorima. Poreski prihodi planirani su u iznosu od 1,493 milijuna maraka.